عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Od Ebu Hurejre radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: od nečijeg dobrog islama je njegovo napuštanje onoga što ga se ne tiče. Bilježi Tirmizi i kaže da je hadis hasan.